Vrijeme danas. Sunčano i toplo. Krajem dana očekuje se umjereno naoblačenje. Čuli ste vijesti. U nastavku programa emitujemo muziku Josefa Haydna. Pa, nisam pa.
Čoveče, hej! Šta to radiš? Ma... Stani! No, čekaj. Šta se desilo? Utopi se čovjek. Ubica. Odnjela ga voda. Eto odjela. Aleksandar Ugrinov, Soborska 21.
Ha, ha, ha.